Glava 9. I reče David, ima li još te ko da je ostao od doma Saulova, da mu učinim milost radi Jonatana? Abijaše jedan sluga doma Saulova po imenu Siba. I dozvaše ga k Davidu i reče mu car, jesi li ti Siba? A on reče, ja sam sluga tvoj. A car reče, ima li još te ko od doma Saulova da mu učini milost Božiju? A Siba reče caru, još ima sin Jonatanov hrom na nogu. I reče mu car, gdje je? A Siba reče caru, enoga u domu Mahira, sina Amijelova u Lodabaru. Tada posla car David da ga dovedu iz Lodabara, iz doma Mahira, sina Amijelova. A kad dođe k Davidu, Mifibozet, sin Jonatana, sina Saulova, pade na lice svoje i pokloni se. A David reče, Mifibozete, a on reče, evo sluge tvojega. A David mu reče, ne boj se, jer ću ti učiniti milost Jonatana radi oca tvojega, da ću ti natrag sve njive Saula oca tvojega, a ti ćeš svakda jesti za mojim stolom. A on se pokloni i reče, ko sam ja sluga tvoj, te si pogledao na mrtva psa kao što sam ja. I car dozva Sibu, slugu Saulova, i reče mu, što je god bilo Saulovo i svega doma njegova, dao sam sinu tvojega gospodara. Radi mu dakle zemlju ti i sinovi tvoji i sluge tvoje i donosi da sin gospodara tvojega ima hljeba da jede. Ali Mifibozet, sin gospodara tvojega, ješće svakda za mojim stolom. Siba pak imaše 15 sinova i 20 sluga. I reče Siba caru, kako je car gospodar moj zapovjedio sluzi svojemu, sve će činiti sluga tvoj. Ali Mifibozet, reče car, ješće za mojim stolom kao carski sin. A Mifibozet imaše maloga sina, kojemu ime bješe Miha, a svi koji življahu u domu Sibinu bjehu sluge Mifibozetove. A Mifibozet sjeđaše u Jeruzalemu, jer svakda jeđaše za carevim stolom, a bješe hrom na obje noge.